Novopazarsko-gradsko veće usvojilo je predlog odluke o lokalnim komunalnim taksama koje moraju biti usklađene sa novim zakonom o planiranju i izgradnji, kao i predlog plana o upisu učenika u srednje škole. Usvojen je i program plana javnih nabavki za ovu godinu, kao i predlog programa korišćenja sredstava za finansiranje unapređenja bezbednosti svih učesnika u saobraćaju. Na prvoj sjednici Novopazarskog gradskog vijeća u ovoj godini usvojen je nacrt odluke o izmjeni odluke o lokalnim komunalnim taksama zbog potreba usklađivanja sa novim zakonom o planiranju i izgradnji. Tako da će biti definisani novi pariteti i prema zoniranju grada Novog Pazara bit će istaknut novi cenovnik u čemu će građani blagovremeno biti obavješteni. Također usvojen je predlog plana upisa učenika u srednje škole grada Novog Pazara i ono što jeste naša strategija da zbog potrebnih kapaciteta održimo onaj nivo upisa učenika u osnovnim i srednjim školama. Jedna od glavnih tačaka o kojoj su gradski vijećnici raspravljali jeste plan javnih nabavki grada Novog Pazara za ovu godinu. Ovom tačkom usvojen je faktički plan aktivnosti u tekućoj godini, koja, slobodno mogu reći, će biti građevinska. Znači, definisane su planom javne nabavke svih onih infrastrukturnih radova koje očekujemo da radimo, a to podrazumeva izgradnju gradskih ulica, mostova, kao što znate, izgradnju atletskog stadiona, čime će vidno gradska infrastruktura biti popravljena. Plan će u narednom periodu, već na nekoj od narednih sednica gradskog veća, biti proširen za 120 miliona dinara koja su odobrena gradu Novom Pazaru od vlade Republike Srbije. Takođe, usvojene su tačke o zaštiti životne sredine grada Novog Pazara za 2015. godinu i ono što želim da prenesem javnosti, takođe, urađen je predlog rešenja o obrazovanju radne grupe za organizaciju geografskog informacionog sistema grada Novog Pazara, ili skraćeno GIS. Šta to znači? To znači da će u budućnosti grad Novi Pazar, u bliskoj budućnosti grad Novi Pazar, imati dostup sistemu, odnosno mreži, gde je umrežen PTT Telekom, EPS, Kataster, tako da u smislu usluga koje će grad moći da ponudi u smislu svih mogućih informacija po pitanju ovih republičkih institucija moći će da urade u gradu Novom Pazaru. Vijećnici Novopazarskog gradskog vijeća usvojili su i prijedlog programa korišćenja sredstava za finansiranje unapređenja bezbjednosti saobraćaja na teritoriji grada, posebno pješaka, odnosno djece u zonama vrtića i škola.